Učenici drugog razreda srednje škole Brusmer, ekonomski tehničar, učestvovali su na regionalnom takmičenju srednjoškolaca u preduzetničkim veštinama, održanom krajem prošlog meseca. Takmičenje Poslovni izazov deo je projekta Dostignuća mladih u Srbiji, koje finansira Republičko ministarstvo omladine i sporta. U konkurenciji 110 učenika iz 23 grada centralne Srbije, raspoređenih u isto toliko timova, srednja škola Brus osvojila je treće mesto i plasman u nacionalno finale, koje će biti održano januara meseca sljedeće godine u Beogradu, kaže profesorka ekonomske grupe predmeta Violeta Zdejković. Održano je takmičenje, regionalno takmičenje, Poslovni izazov, gde su naši učenici uzeli učešće, pet učenika iz naše škole. Prvenstveno su učenici preduzetničke sekcije, međutim mogli je da učestvuje bilo ko je hteo da se prijavi na ovo takmičenje. Ovako, predstavnici akademskog i biznis sektora su predučenike koji su formirani u timove postavili zadatak, odnosno poslovni izazov, koji je jedan od njihovih realnih problema. Učenici su u timovima imali za zadatak da reše taj problem i da to predstave kao jednu njihovu ideju i da tu ideju sprovedu u delo, time što će da urade jednu prezentaciju ispred žirija i prikažu i ubede žiri da je ta njihova ideja i ostvariva. Profesor Kazdejković dodaje da je ovo takmičenje za Brusku srednju školu novo iskustvo. Ja sam u njima videla eto taj neki preduzetnički duh, inovativnost, kreativnost i zbog toga sam ih i prijavila za ovo takmičenje. Mi smo inače sad prvi put na tom takmičenju i zadovoljni smo plasmanom. Učenica drugog razreda srednje škole i članica treće plasiranog tima Violeta Vukojević predstavila je ostale učesnike, objasnivši propozicije samog takmičenja. Mi smo učestvovali na takmičenju koje se zove Poslovni izazov, gde smo mi trebali da osmislimo naše poslovne ideje kako bi privukli domaće i strane turiste. Takmičenje se sastojalo iz tri dela. U prvom delu smo mi osmišljali našu ideju. U drugom delu smo pravili biznis plan i u trećem delu smo prezentovali naše ideje pred žirijem. Pa bilo je dosta teško i naporno, ali mi smo prezadovoljni s obzirom da smo osvojili treće mesto i nadamo se da ćemo sljedeće godine biti još bolje. U Beogradu imamo dalje takmičenje, isto će biti poslovni izazov zadatak i isto ćemo biti podeljeni u timove. Učenici koji su išli na takmičenje srednje škole su Nemanja Radmanovac, Mila Milikić, Milica Kričak i Aleksandra Stanković. Da podsjetimo, članovi tri prvoplasirana tima, među kojima su i bruski srednjoškolci, obezbedili su učešće u nacionalnom finalu, a pobednici će zatim učestvovati na poslovnom izazovu Zapadnog Balkana, koje će se održati u Podgorici aprila 2019. zajedno sa vršnjacima iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore.